Historijski sporazum potpisan je između Mohamed bin Zayed univerziteta sa sjedištem u Abu Dabiju i Fakulteta za islamske studije u Novom Pazaru. Potpisivanje sporazuma doprinijeće još većem broju projekata, a ujedno i pojačati odnose između dvije države radeći na polju obrazovanja i odgoja. Danas studenti Fakulteta za islamske studije imaju veliku misiju. Ti, čim si student na Fakulteta za islamske studije, ti si ambasador svoje vjere, tako da moraš islam predstavljati u najboljem mogućem svjetlu. Fakultet za islamske studije postao je pridružena članica ovog univerziteta. Ja se najiskrenije zahvaljujem rektoru i njegovim saradnicima. Ana ashkuru khalisa shukri lil mudir wa li a'dai fariqihi. Mi smo mali fakultet. Nahnu kulliyatun saghira naw'an ma. 23 godine je starosna dob našeg fakulteta. Wara'ana thalathatu 23 aman lil 'amal wa lil. Al to što smo mladi i mali ne znači da nismo najbolji na svijetu. Vjeruje i da će potpisivanje sporazuma biti dodatan razlog za još bolje odnose i saradnju između Srbije i Ujedinjenih Arapskih Emirata. Kad god su muslimanske države prisutne u ovoj državi, mi muslimani se bolje osjećamo. Inače, saradnje su u svim segmentima života, od ekonomije preko obrazovanja do društvenog života.